Direktor ove ustanove kaže da je izuzetno ponosan jer je ove godine čin lomljenja slavskog kolača vršio episkop Zvorničko-Tuzlanski Fotije. Nakon toga djeca iz starijih vrtićih grupa su izvela muzičko-scenski prikaz Bijeljine, njene istorije i razvoja. Mi se trudimo da na najranijem tom uzrastu djeci usadimo tu ljubav prema običajima, prema da znaju odakle potiču i da imaju neka iskustva sa svojim korijenima. Naravno, kako oni budu rasti, to će njima ostati urezano i poslije će se samo nadograđivati. I kažem, to nam je inače se provlači tokom cijele godine kroz naš rad sa djecom. Kum slave je ove godine bio Jovan Cvjetković, direktor Narodne biblioteke Filip Višnjić. On je rekao da je vrtić ustanova od velike važnosti za razvoj djece i budućnost društva i istakao je zadovoljstvo kvalitetom rada ovog vrtića. Veliko mi je zadovoljstvo što sam danas kum slave predškolske ustanove Dječji vrtić Dragan i Zoran, jer je ovo ustanova koja svojim rezultatima jednostavno dokazuje da su jedna od najboljih predškolskih ustanova ne samo na području našeg grada, već i cijele Republike Srpske, a što se tiče saradnje Narodne biblioteke Filip Višnjić i predškolske ustanove Dragan i Zoran, ona je za sada i danas na sjajnom jednom nivou, tako da kažem, a sigurni smo da će u narednom periodu ta saradnja se razvijati na obostrano zadovoljstvo. Vrtić Dragan i Zoran ove, kao i prethodnih par godina, radi u punom kapacitetu i trenutno u ovoj ustanovi boravi preko 300 djece. Vrtić je, zahvaljujući kvalitetu rada, jedna od najboljih ustanova ove vrste u Republici Srpskoj, istakao je direktor.